Deo lokalnog puta od Starih Banovaca prema Šljunkari, koji je bio najviše oštećen, uskoro će biti kompletno rekonstruisan. Pripremni radovi su počeli ovih dana, saobraćaj se još uvek odvija u oba smera, ali usporeno i zato treba biti obazriv. Ovi radovi su deo projekta uređenja puta Stari Banovci-Belegiš. Pa ne može biti bolje, svaka čast. Banovci se pokreću iz mrtvih. Uređenje svih lokalnih puteva je prioritet u ovoj i narednoj godini, kaže Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i najavljuje još jedan veliki projekat rekonstrukcije puta od Starih Banovaca do Krnješevaca. Od Starih Banovaca, negdje od pumpe Mol, onaj što je put prema Novoj Pazovi, pa preko Nove Pazove, Vojke, do postojeći put kojim se najviše putuje i koji je u jako lošem stanju, to nam je trenutno projekat u vladi Srbije za odobrenje sprovođenja tog projekta. Radit ćemo to po principu javno-privatnog partnerstva sa delovima kao što je od putnika u Staroj Pazovi do centra Vojke i kao što je ulazak u Novu Pazovu, takozvani ulica Poljski put i ona druga ulica, dva alternativna ulaska u Novu Pazovu i kroz celu ovu industrijsku zonu novu oko Nove Pazove, tako da to je ogromna investicija, vrednost investicije negdje oko 900-950 miliona. Vidjet ćemo kad budemo raspisali konkurs. Raspisivanje konkursa se očekuje do polovine novembra. Sljedeće godine se predviđa kompletno uređenje puteva Podunavlja, gdje su pojedini dijelovi već uređeni, a neki će se spajati sa opštinom Inđija. Konkretno od isključenja sa autoputa E75 kod Novih Banovaca do uključenja kod Krčedina. Radit ćemo ono što nije urađeno. Tako da bi tom situacijom naša opština bila potpuno, što se tiče lokalne putne infrastrukture, potpuno uređena i sređena i bili bi negde u principu gotovo sve novi pute. Ovo su jako veliki poslovi jer se ne radi samo preslačenje asfalta, već kompletna rekonstrukcija, zbog čega radovi traju duže. Svi projekti se uglavnom realizuju u saradnji sa republičkim organima. Nakon što je pre nekoliko godina asfaltirano više od 45 km ulica, sadašnji radovi na lokalnim putevima predstavljaju najobimniji infrastrukturni projekat.